Pa dobro jutro, evo da se vratimo na trenutak na temu ovog prije glazbe. Dakle, jedan od alergičara, može vam potvrditi visoku koncentraciju peluda čempresa u zraku ovdje uz more, evo osjećaju na vlastitoj koži. No i to je znak skoroga dolaska proljeća, a s buđenjem prirode oživile su i ljudske takozvane outdoor aktivnosti, pa su u našim javljanjima zaredale sportske reportaže, vodili smo vas na Prominu, na planinsku utrku, pa na pripreme veslača. Danas su na redu biciklisti, to dvojica odvažnih Vodičanin i Zadranin, koji su odlučili okušati se na najtežoj brdsko-biciklističkoj utrci na svijetu, Cape Epic u Južnoj Africi. I to ne samo okušati se, već i završiti. Posljednja 4 mjeseca Marko Fržop i Luka Šopić sve su podredili pripremama za najtežu etapnu brdsko-biciklističku utrku za parove na svijetu, južnoafrički Cape Epic. Prehrana, svakodnevne obveze, trening, sve je podređeno nastupu na prestižnom Epiku. Trenira se 3 do 6 sati dnevno. U početku je to bilo raznoliko, znači fizička spremna kompletna od planinarenja, plivanja, trčanja, teretane. Sad smo zadnje vrijeme fokusirani samo na biciklu. Radimo specifične treninge na biciklu. Uglavnom, zadnjih 4 mjeseca doslovno živimo samo tu utrku. Dovoljno je reći da su samo za vrijeme priprema za Južnu Afriku na treninzima prevalili oko 6000 km. Sve kako bi u teške afričke uvjete došli što spremniji. Na 7 etapa Cape Epica, koji počinje 15. ožujka, očekuje ih pravi pakao, a kroz cilj svake etape moraju proći zajedno. Očekuje na 750 km i oko 16.500 metara visinske razlike. Da to bolje približimo gledateljima, to vam je 2 puta penjanje na Mount Everest. Znači, jako puno penjanja u 7 etapa, koji su izrazito teški jer su klimatski uvjeti vruće, suhi zrak. Luka Šopić već se može pohvaliti sa 2 završena Cape Epica. Nažalost, oba puta njegovi partneri morali su odustati zbog bolesti, a treća će, nada se, biti sreća. Najbitnije je, kaže, izbjeći crijevne viroze koje su učestale među natjecateljima. Ističe kako je za izazove Cape Epica ipak najpresudnija čvrsta psiha. Problem je najveći u tome što se iz etape u etapu nakuplja umor. Dakle, kad se dođe do 5., 6. etape, već ste jako, jako fizički umorni, ali i psihički. I onda jednostavno u tim zadnjim etapama dolazi ta psihička snaga do izražaja. Dakle, ne smije se kloniti duhom, mora se biti stalno motiviran. Kvalitetne pripreme su iza njih. Želje im svakako ne nedostaje. Vožnja u društvu najboljih svjetskih biciklista u najtežim mogućim uvjetima, svladavanje afričke divljine i stavljanje na kušnju vlastitih mogućnosti najbolji su mogući motiv. Evo, želimo im i mi sretno pedalanje po bespućima Južne Afrike, a vama, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz Šibenika, do sljedećeg druženja.